Za delegaciju uprave grčkog ostrva Krf, koja se nalazi u prijateljskoj poseti opštine Stara Pazova, organizovan je prijem kod predsjednika opštine. Ove dve lokalne samouprave sarađuju intenzivno u posljednjih 9 godina u okviru projekta Stopama naših predaka, Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve, zahvaljujući kome najbolji učenici iz ove sredine letuju na grčkom ostrvu Krf. Dr. Dimitros Metelinos, predsjednik Skupštine ostrva Krf, veliki poznavalac evropske i balkanske istorije, je rekao da su Srbija i Grčka bratske zemlje, te izrazio uverenje da će se dosadašnja saradnja proširiti upravo u oblasti đačko-studentskih razmena i na kulturnom planu. Razgovarali smo o dosadašnjoj saradnji, razmatrali razmenu između Krfa i Stare Pazove i precizirali gdje je treba dalje probuditi, o tome kako da pojačamo naše studentske i đačke razmene. Iskustva dece koja su imala privilegiju da borave na Krfu u okviru dosadašnjeg projekta su neprocjenjiva u smislu edukacije i upoznavanja istorije, a sadašnji boravak delegacije iz Grčke je jedan od načina opštine Stara Pazova da im se zahvali za gostoprimstvo koje su pružili deci. Želja je da se postojeća saradnja dobro utemelji. Ovo je zaista visoka delegacija u poseti, predsjednik Skupština grada Krfa, celog Krfa, da oni su poljeni na 3 opštine, tako da sigurno ćemo se dogovoriti da to nekako, kako smo i rekli, stavimo na sigurne noge, da to mora da ostane i posle nas, a i naravno u narednom periodu dok mi smo ovde, da to dobro utemeljimo, kažem, da se to više nikada ne pokvari. Na prijemu su bili i Željko Popović, predsjednik Krfskog udruženja Grčko-srpskog prijateljstva, i Adonis Mamalos, potpredsjednik hora Krfa, koji spada među najbolje horove u toj zemlji, a koji posebno neguje stvaralaštvo nedavno preminulog kompozitora i tekstopisca Mikisa Teodorakisa.